أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Slava i hvala pripada uzvišnjom Allahom i Završanohu, salavat i salam na posljednje Božeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodcu, plemenite ashabe, da nas one koji žive i rade prema njegovom propisu sve do sudnjeg dana. Poštovane kolege i kolekcije, uvaženi profesore, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Evo večeras uz Allahovu pomoć i određenje u nastavku našeg serijala predavanja imamo čast da ugostimo uglednog i poštovanog gosta, profesora doktora Hafsa Safića Efendiju Halilovića. Večerašnji gost je uglavnom svima nama dobro poznat, a ukoliko neko ne zna, poznaje večerašnjeg gosta, ja ću samo napomenuti da je Hafsa Halilović profesor na Islamsko-pedagoškom fakultetu u Zenici, profesor je na katedri tefsira i kuranske antropologije. Tema večerašnjeg predavanja o kojoj će Hafiz Efendija pričati nosi naziv Kako liječiti slab iman. Da ne bih više dužio, profesore, budu. Može li još interesantno? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. داري ستودنتي ستودنتس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنكم يا هايرلي هو شكولسكا غودنا nova, dakle, a i on je stari, ono staro što je ostalo, da bude sve hajili i kolajili, tako. Jer nije dobro kad se otegne, ono, znamo svi ovo. Dobro, ovako, ja sam se večeras opredijelio, ili kad meni iz Efendija zvao prije 7 dana, ja sam ranije razmišljao o ovoj temi. Inače, ovako volim govoriti o temama za koje smatram da su bitne, da su važne, za koje sam osjećam ovakvu potrebu za njima. Ova tema me ovako okupira već duže vremena. To je fenomen slabog imana, slabi iman, slabo vjerovanje, tanko vjerovanje. Klimamo, jedva stoji. Mi govorimo sad o onima koji vjeruju, koji se deklarišu su vjernici i vjernice. Onima koji ne vjeruju, posebno odnosi na njih, za njih posebna priča. Mi govorimo za one koji se deklarišu da su vjernici i vjernice. Dakle, fenomen slabog imana ili bolest slab iman. Slab iman. Mi znamo, dragi studenti, da ljudi čim osjete simptome neke bolesti, jel tako? Bilo koje bolesti, odmah tamo traže ilađa, traže dermana, pitaju za savjete. Ne znam, kada imaju gripu, pitaju šta je lijepo uzimati za gripu. Kada imaju stomačnim tegove šta je treba, kad imaju sa bubrezima problema, sa kardiovaskularnim, da je Bože, jel tako. Dakle, ljudi o tome pričaju i traže lijek, tako. Tako traže, dakle, lijek i savjet za razne bolesti, poput zubobolje, glavobolje, stresa, depresije i tako dalje. Međutim, šta je sa bolesti koja se zove slab iman? O tome se skroz malo priča, ama nikako, a to je toliko evidentno. Ta bolest je uzela uveliko maha. Šta više, ona hara. Ona hara ne samo zemljom Bosnom, nego diljem svijeta. Zahvatila je ogroman broj ljudi. Upravo zbog toga sam se opredijelio da govorim o ovoj temi. Dakle, ovo je opakoj bolesti, njenim simptomima, uzrocima i načinu liječenja. Kad postoji neka bolest,
kako se to zna? Zna se kroz njene manifestacije, tako, kroz simptome koji se pojavljuju. Pa čovjek kad ima, ne znam, tamo gripu ili prehladu, kašlje, kijavica, ili tako, šmrće, temperatura povišena i tako dalje. Svaka bolest ima svoje simptome. Na osnovu čega mi znamo da je danas ova bolest raširana? Upravo na osnovu ovih simptoma. Ja sam za ovo predavanje pripremao. Nekad ovako, ili često se desi da tražite mene kao profesora da neko predavanje održiš, pa onda ja pitam, ako ne treba predavanje da je pisano, onda je to ovako lahko. Znači, mi okolo kružimo, pa nešto će doći. Nešto, pokoja misao će i doći. Naravno, ima koncept nekdje ovako širi, ali sad sam se spremao. Evo, ko što vidite, spremao sam se precizno. I moje predavanje večeras neće biti dugo. Postoje brojni simptomi ove bolesti koja se zove slab iman, el iman el daif, ili daful iman, naravno. Koji su to simptome ove opake bolesti? Prvi simptom te bolesti jeste činjenje grijeha i ustrajnost u njemu. Ovo ciljano kažemo ovdje, ustrajnost u njemu, je tako? Nema čovjeka ili žene koji ne čini grijeh. To kad je neko pričao da ne čini grijehe, to je tako? Ja sam dugo izučavao fenomen griješenja i grijeha, o tome sam pisao knjige u sklopu predmeta koji predajem, kuranska antropologija, jer čovjek je između ostalog i biće koje griješi. Tako došao sam do jednog zaključka da najteži grijeh ili najveći griješnik bio bi ona, ili najveća griješnica bila bi ona, onaj čovjek ili ona žena, koji bi mislili da nema grijeha. Onaj ko misli da nema grijeha, to je najteži griješnik. Zato ovdje prvi simptom smo rekli činjenje grijeha i ustrajnost u njemu. Na isti način ljudski je da čovjek pogriješi. Svaki čovjek griješi na ovaj ili onaj način. Ali ustrajnost u grijehu nije ljudski, to je iblijska osobina. Pa eto, kad vidimo ovaj simptom i stavimo sebe u njega, onda može svako od nas da se odvaga da vidi. Ako je ljudski pogriješiti, ljudski je potajac za molta Allaha za oprost. I konce toga grijeha, onda baš kod djete kad se ono oprži tamo, namećemo, onda dobro pazi da se ne... Da ponovo negdje, ali kad ponovo dođeš tamo pa to uradiš, taj grijeh, onda znači to je već iman, je narušen, već slabi, već je oslabljen, jel tako? Dakle, to je prvi simptom. Drugi simptom ove opake bolesti jeste otvrdlost i grubost srca. Draga omladine, vidite samo koliko su naša srca oguglala. Otvrdlost. Prije pola godine ili malo više, ovdje je bio snijeg preko 2 metra. Krovovi se lomili. Ljudi umirali od zime. Pa evo ljeto dođe, ste vidjeli ovo ljeto kako je bilo? Kako je vrućine? Pa požar. Pa zemljotresi. Pa se umire. Ne samo staro, nego i mlado. Pa slabo koliko prima. Evo. Sve češće smo u prilici čuti kako umiru mladi ljudi. Ja sam prošle sedmice bio izravno svjedokom kada je jedan rođak od moje supruge, dakle, preko tazbine, to je meni. Možda ga neki znaju ovdje. Momak 22 godine. Harun Begović. Preselio. Iznenada. Bez ikakve bolesti. To je zadnji koji bi pomislio da će umrijeti taj momak. Ono kad rekli umro je neko, što misliš ko je umro, zadnji ko bi ti mamu podoći, taj umri. Ovak, odgoda odvaj, znam. Završio prvi ciklus saobraćajnog tamo fakulteta. Dobar student. U drugi primljen drugi ciklus bez onog, znate, da se ne plaća. U redovni studij. Došao kući, večer u finu, klanio jaciju, igrao se, ima brata Iseko. Da vidite tog brata Iseko kako je njima sada teško, sada ima se igrom, razgovaro. I rekao mami sutra, mama ustaću je na saba, ali tamo znaš ono 8, pola da ne bi rastigao, trebam nešto probudniti. Došla mama, a on se već ohladio, umro. I
često čujemo to na svakom koraku. To je jedan od predznaka sudnjeg dana. Pored ovoga razvrata i nemorala, drugi predznak koji imamo, ovo je jedan vrlo vidljiv i jak predznak sudnjeg dana koji se zove El Mautu Bagteten. El Mautu Bagteten, što znači iznenadna smrt. Iznenadna. Kad je neko star, bolestan, iznemogao, jel tako? Počeli više organi da otkazuju, da ne znaju šta će sa njim, onda je smrt Božja milost. Jer i smrt je Allahovo stvorenje. Po slovu Kur'ana smrt je stvorenje, kao što je život stvorenje, kao što su ostalo ovo što vidimo su Božja stvorenja, i smrt je stvorenje. Sve što je Allah stvorio ima dimenziju milostivosti, pa i smrt. Naravno i od smrti bježimo. Bježimo, čuvamo, znaš, kako želi da živi. Ali kad dođe ono da je ostario neko iz nemogu, otkazuju organi, što će pa nek umri. Ide svom gospodaru. Ali kad iznenada umri, u rasponu snage, šta hoću s ovim da kažem? Dakle, kako su nam srca otvrdla, postala gruba. I smrt vidimo iznenadno, opet djehe činimo. La havle wa la kuvvete illa billah. Dobro, sljedeći simptom jeste neobavljanje ibadeta, to jest činjenje, nečinjenje onoga što je Allah naredio. Zapravo ovo je glavni pokazatelj slabosti imana. Kad neko ne radi ono što je Allah koji ga je stvorio, od ničega, od kapi sjemena, to je nešto što je prljavo, treba se kupiti, džaz. Pa mu dao oči, uši, vid, sluh, pamet, jetru, bubre, prst. Znaš što su prsti? Evo ja sam povrijedio prošlu dana, tam prije sebe dara uščetio se čovječe. Hvala Bogu, nisam slomio, šta je prst? Jedan, kad se povrijedio. Koji je to deveri belaj? Kako onda da ne izvršava ono što ti je stvoritelj naredio? Čim se dakle ne izvršava ono što je stvoritelj naredio, a radi ono što je on zabranio, slabi ima, to je ima, to je slabi ima. Simptom, tako? A i manifestacija istovremeno. Dobro. Sljedeći simptom ove opake bolesti jeste lijenost u ibadetu. Ono radi se ono nekako teška srca, teška srca. Teško klanjati, teško postiti, teško pokrivati sramotne dijelove tijela, teško ovo, teško ono. I kad ustane ono lijeno, znaš. Opaka bolest, toliko uzeva. A Allah Dželešanuhu kad opisuje munafike, licemjere, one koji će biti na dnu džehennema. Pazite, džehennem, ima džehennem, nije samo džehennem. Grdno griješi oni koji govori samo da ima džehennem. Ima džehennem isto. U Kur'anu gdje se god spominje džehennem, ima džehennem. Naravno sam bio sa fetva eminom našim, pa njim smeta kad neke daje, govori samo džehennem, nikad džehennem. Pa rekao, gdje sam ja, pa kaže, dobro, ti kažeš, spominješ jedno i drugo. Ja mislim, to će mene da kritikuje. Džehennem da nas Allah sačuva, dakle, je. Allah Dželešanuhu kada opisuje munafike, kaže da je za munafike, munafice, da će oni biti na dnu džehennema. A sad, koliki je džehennem? Evo, ja sam prekriče bio u šetnji po nekim brdima, ovako, sve se, ono, volim, ljubiva da idem, da hodam, pa nikad se sponatorim, dakle, pa onda s nekim prijateljima, što natjerali se više, pa smo išli gore. Visoči od visočice gore, iznad, ako smo visočice gore, znači mi je brda neka. I došli smo neka ovako provalija, pa odron zemlje ima, bio odron zemlje, veliki van, znaš, dole sad, stvarno opasno. Može se proći, tu da je bio put, on se točio. Nema šanse da prođu kola, niti traktor, niti bilo šta. Dole letu, stotina metara je dole, dubina. Pa smo zastali, ovako je bila prilika da se pokaže, tada sam navio jedan hadis, rekao prijatelju, Alija se zove moj prijatelj, rekao Alija Prako, rekao Alija, rekao vidi ovdje, ovo je sad dobro da nešto navedem prije. Jedno 200, 250 metara je dubina. Pa je pao, ne daj Bože, gotovo. Kaže, ako se maknu se vamo, nemoj da spadnemo dole, znaš, ako nećemo. Rekao vidi, ima jedan hadis, kojim poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže ovako: Inna ar-rajula la yatakallamu bi kalimatin min sakhatillahi la yulqi laha balan fayahwi biha fi jahannam 70 khalifa.
Buharija je versija, jednorodi versija. To je najvjerodostojniji stepen, dakle, hadisa. Uistinu, kaže, čovjek ili žena je to, mogu reći jednu riječ, ne budeći računa šta ona znači, a da je ona toliko Allahu mrska, da će zbog te riječi jedne propadat u džehennemu 70 godina. Propadat. 70 godina je došlo na mjesto gdje treba da gori. Kao što su džennet deređe, tako, visine, ljepote, džehennem su provalije, rupe, urvine, što naš svijet kaže. E, munafic će biti na najnižoj razini džehennema, na najvećoj rupi džehennema. Inna munafiqina fi d-darki l-asfali minan nar. E, Allah dželešanu ga nije opisuje, šta kaže? Wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Oni su samo malo Allaha spominjali. Znači, oni su pomalo. Pomalo, znaš. A vjernici, vjernici trebaju puno. Znači, e, kako onda, dakle, dozvoliti sebi mogu vjernik i vjernica lijenost u ibadetu? Da budu lijeni, lijeni. A pjesnik kaže, ja gafilen, wal mautu yatlubuhu, ja man garrahu tulul emel. O ti nemarni kojeg smrt traži. Smrt traži. Svakom od nas je određena smrt, smrtni čas, draga omladina. Ne treba biti star, niti bolestan da bi umro i umro. Uopšte, ne uopšte vezujemo za starost. A sad vidimo sve češće kako mladi i mlade umiru. Evo nedavno u komšilu, kome je tamo žena, blizu tamo gdje živim, popio čovjek sa njom kahu, 26 godina, majka, dvoje djece. Sve lijepo. I otišao, kad on došao tu, ova žena, ona je znaš ovako, on je tamo, on se slao, umrlo. Doktor došao, on je zovu čovjeka ovaj, kako da on saopće, znaš, on mislio se neko šta demoni mantila, se, znaš, da bi će šale, pa se smrću se nišali. Majka njega uzela, kaže, sine, nije to, ne šalimo se, žena ti umrla. Iznenada, jedan put. Dobro. Dalje, simptoma ima bukadara. Evo ja sam još neke spomenuti. Uskogrdno, uskogrudnost, mrzovoljnost i teška narav. Mamo vjernice i vjernice, to kažu vjernice i vjernice i te spihe nosa i u tekiju idu. Pa u tekst narav. Pa evo najprije pokazali što vrak ne uspije. Što vrak ne uspije. Kako će uspjeti brak između dva tersa? Ters, on ters ona. Teško, ne može. Mislite još kad umisli da je centar svijeta. Kad svaka šuša, umisli da je centar svijeta. Tako. On ili ona, šuša, šuša. I u zemlji se tamo kao šuša, on je nešto. Pa je oca kad ima rogove, pa ono, no, šume, nešto. Pa je šuša. Šuša, misli da je centar svijeta. Ne, ali još onoga svoga nefsodine Sarovića kad nahrani, tako znaš. Ko dik to bude? I onda, naravno, ne može ta, s takvim se uskloma, ne može živjeti. A ovo je posljedica slabog imana. Jednik i vjernica sa bolom, lahke imana, sa njima. No, znaju da će se ruke opružiti. Da će se usta otvoriti ako se ne zaleži. Omladno, tako vam Allah, otičite nekad u Gaslohanu. Otičite. Jeste je to mučno, tičite. Tičite vas u Lama. Jer ako neko umri, nemojte odmah tamo da ga mrtvačnicu nosi. Islamski je edeb, da osoba kad umri, ako se neće zakopati, odmah da odmah, ako nema neka zarazna bolest, ili tako, ne treba obduciju vršku, da ostane tu, ostane. Položi se mejt. Usto dešava stalno. I nema ni znači nekad položiti. Položi se prema kibli, to tako. Ako je ovo kibla ovamo, da bude desna strana prema kibli okrenuta, spustite se ruke, stavi se nešto na stomak, da se ne bi napuhao. Podvižu se vilice, zatvore se oči. Sjećam jedan mladić u Njemačkoj, tamo bio otišao na praksu. Znaš, ovo je Fendija, podiš na praksu i znaš tamo, što te može doći. Je sad veliki centar čovječe, veliki centar. Hajde opremo joj, nije problem opremat, znaš. Ali dobili mu, znaš, mejta, tamo ovaj, umro u nebolnici, nije bio u porodici, znaš. Pa mu nisu se vezali, znaš.
duša kad napusta tijelo, ona gleda tamo, ona vidi, njoj se otvara. Ona bude iznenađena sa onim što vidi. Znaš? I sad dok je tijelo vruće, ako se to ne sastavi, znate, vi postoji medicinari ovajda, koji studijate medicinu ovajda, postoji, ne može tvrditi. Ili oči otvorene. Au, kaže ovaj... Softa, kaže, ja sam se ovaj, znaš, ja njega gledam, on mene gleda. Znaš, onaj mate ovaj, znaš, smahla, eto, nije za smijanje, bude, znaš, kad umri osoba, treba zatvrditi oči. Treba zavezati, ono, znaš, da se ne bi ovaj... Poslije onda kad je tako da ostane. Dakle, vjernik i vjernica su svjesni da će jednoga dana umrijeti, da će ruke spustiti i ostaće sve bola. Taj krsluk. Mora se... To je ona divlja zvijer koju ima svako od nas u sebi. Koja se zove ja. Ja, to je jedna divlja zvijer koju treba kultivisati. Treba odgojiti. Allah je ostav javio Kur'an da bi nam kazao kako tu zvijer držati kontrolom. Ako se ne uradi to, onda ćemo imati, evo, pošto danas imamo puno zvijeri ovaj, u sred gradova i prijestolnica koje žive, nažalost. Evo, vidimo šta radi. Vidimo šta radi. Da Allah saču. Dobro. Jedan od simptoma jeste ravnodušnost prema učenju Kur'ana. Ili ga ne uči nikako, kad uči Kur'an, svejedno, srce ne dira. Prve generacije, kad bi Kur'an zauči, srce zatreperi. Padali ljudi u ovom, padali u ovom, obaraju, znaš. O čemu se govori tamo? Dobro, ravnodužnost prema Allahu uzvišenom. Da bi što me poziva, hajde ala salah, hajde na namaz, pošurte na spas. Da bi što slušaju salle kad uče. Jer tamo, znate što ona uči na salli? Ljudi, smrt je čaša koju će svako ispiti. Čefini su odjeća koju će svako obući. Kabur je kuća u kojoj će svako stanovati. Onda kaže, ađilu bi salati kablel faut, ađilu bi teubeti kablel maut. Požurite sa namazom prije nego što prođe. Požurite, nemojte ih malo, gledajte namaz. To vas je stvoritelj zadužio. On će vas pitat za to. Požurite sa teubom, sa pokajanjem prije nego što smrtni čas prođe. Pogledaj, znaš tu. Učio dozgo, ja sam bio zagovornik da se ovo prevede, pa se nađe jedan lijep tamo onaj, kako se zove onaj nagmije, šta je nagmo ovaj, ritam, znači ono da biti, maja, da se može tu, pa da se pripremi, pa da se to, kad bi to slušali, znaš, sa onaj učio dozgo, imali velikog efekt, ljudi misle da je to ovako neka, znaš, nešto egzotično, nešto, to se govori. Ravnodušni, ja bih što se pozivaju oni, mi ništa nas nam neće moći reći Allah, niko nam ne branimo. Vidite džamija koliko ima, vidite muftija koliko ima, vidite koliko uleme ima, koliko hafiza. Znam ljude iz bivšeg Sovjetskog saveza koji su u podrumima morali tamo sakrivat se, tamo pod 100 km u uđi, tamo straže stave prvu pa drugu, pa znaš ovaj, da bi oni u podrumu negdje malo učili. Kada bi zabranili. Evo u Albaniji smo bili na kakve stavke, će li opet vjera preživjela. Nama niko ne brani. Samo je do nas. Treba onova Nefsu i Nefsanovića islamizirat i natjerat ga. To je uz šeitana najveći neprijatelj. I to je Iblisov veliki saveznik. Taj Nefsu i Nefsanović. Dobro. I evo, još jedan simptom, vrlo raširen. Osoba koja ima bolje slabog imana, takvu osobu uopšte ne uznemirava činjenje harama. Dakle, njemu ili njoj je svejedno što sam ili sama čini harame. Ili što se u njihovom okruženju čini harame. Možete ga to ne tangiraš. To ne je slabo slabljeno, to je potamilo srce. Vjernik i vjernica kad pogriješi, onda osjećaju grižnu savjest, muka im, znaš. Te goba, te skoba osjećaju, znaš, strah. Allah će Dželešanuhu da uzme blagodat Subhanallah koji je dao, s kojim činimo grijehe. Šta bi se bez te blagodati? Daj Bože. Dobro, evo još jedan simptom, želja za isticanjem i vlašću. Želja za isticanjem i vlašću. Sinoć sam govorio o jednoj džami, pošto su izbori bili, evo nije na odmet.
Ima u nas ono, uči petka, uči ponedjeljka, po džamljam, uči se, ono, uči Saša. Pa sam ja se tako dogovorio tamo, to je tamo u džematu gdje sam ja, ima efendija, jer naša je obrazovana, pa on svjestan ovoga, da ne bude stalno, ono, znaš, uči, uči, a svijet ne razumije ništa. Pa nekad prouči mašara, nekad bude, to su kratka obraćanja. 4-5 minuta, 6 minuta, ne bude to biti, tako, kratka, kao blic obraćanja, ali, pa mi je to bilo pri duši, pa sam rekao da, ako treba čestitati onima koji su pobjedili, treba čestitati onima koji su izgubili, znaš. Znaš što im treba čestiti? Zato što je njih Allah ipak poštedio od najtežih grijeha. Jer najveće grijehe čine oni koji su na najvećim pozicijama, znaš. Koji najviše vlasti imaju. To se čine grijesi koji su, da Allah sačuva, najteži, neoprostivi. Tri vrste grijeha imaju koji su, to bi se nekada govorili ovdje baš, ovdje kod nas. Samo da podsjetimo. Širk, to je čitav set grijeha. Širk, pripisivanje Allahu druga. To spada farletanje, ogledanje, zapisivanje, hamailije, zapisivači, džinhođe, sihirbazu, znaš, tako dalje. Pa ja imaju džinhođe. To je najnosniji posao da nas ubeja. Parlamentarci. Pravi zapise, hamailije, to čovječe. Imaju 200 maraka pa do 5000 maraka. Zavisno koliko hoćete ti važiti, traje. Pa ja, ako još ono od dvije hefte, znaš, onaj 200 marka. Hoćeš više da važi 400, što ješ više 800. Hoćeš onda dolaziš 3 mjeseca 2000. Hoćeš po godinu je 3, hoćeš godinu 5000. Ali nakon godinu moraš doći. A ti stisni pa nemoj hoći. E dobro, to je jedan, to je da je prvi set grijeha, širk, onda zulum, zulum, nepravda. U nas se često zulum prevodi kao nasilje. To je pogrešan prijevod, totalno. Čak i neki profesor sam, ne znam kako, zbohala, to je potpuno pogrešno. Zulum je nepravda. Allah neće oprostiti nepravdu. Onaj ko je na vlasti, teško je pravedan biti. To je teško halifama bilo. A zulum Allah neće oprostiti. Neće oprostiti zulum, možda je oprostiti, ali zulum neće oprostiti. Jer je Allah apsolutno pravedan. Znaš? Dobaj mi na vlasti se zulum čini. Veliki se zulum čini. To bi trebali oni koji su dobili bilo kakve pozicije sada, ti toga svjesni. Pa vidite, u nas kaže, nema para, kako nema para? Ti kupiš vatač u gumu, platiš 17%. Za svaki 100 maraka država dobi 17 maraka. Znate li, ako nam su koliko, tukaj se vam kaže, 1 milion, pa 2 miliona, pa milijardu, znaš koliko se obrće para. Pa vidite kakvi su pute, vidite kakvi su bolnice, vidite kakvi su, znaš. Nepravda, zulum. I treća vrsta koja je tu griha, koja je na Allah neoprašta, nas Allah sačuva, jeste kibur. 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 Znate šta je kibur? Kibur, oholost. A Hazreti Alija kaže: Ađibtu lil mutekebbiri kejfe jetekebber. Wa kad kjana bil emsi nutfeten, wa gadan se jekunu džifeten. Čudim se oholom. Kako se može ovo? Do juče je bio kap sjemena. Kap sjemena koja se izgleda. Neđasa. A sutra će biti lešina. Lešina koju treba nos zakopati. Njegove daje drži gore da nos zakopaju. I on se oholio. A Boga me ne vlasti, ovi što su, znate. Ali otkud ovo šta širk? Kako je zima širk? Ja put me jedan, nije bilo jasno. Pa rekao, znaš kako to širk? Zbog vlasti se ubija. Zbog vlasti se krade. Zbog vlasti otac sina ubije, sin oca, brata, potoci krvi teku, ili krv do koljena potoci krvi teku. Vidite u Siriji što je, zbog vlasti. Zbog vlasti. Imaju slasti vlasti, znaš. Tako da to mnogima koji na vlast dođu postane božanstvo, lažno božanstvo. Znaš. Naravno, postoje izuzeci, ali malo je njih. Malo je njih. Dobro, dakle, želja za isticanjem vlašću, jedan od svakako. Onda tvrdičlo, kaj sam dobro, škrtost. Zatim, jedno govori, drugo radi. Ovo možemo pričati o tome, nadalje našima. Onda zloradost. Pogotovo kad se nešto, zloradost kad se vjernicama nešto desi, ne to radi. Kako onda prorade jezic, znaš kako je sve. Priče nevočno. Kad izadesi neka nedača ili iskušenja. Raduju se zlom.
to ne smije da se raduje zlobom. Kad je tamo najvećeg mortala, ono, treba reći hvala Dragu Allahu koji je mene poštedio. Je li tako? I evo, još jedan simptom, mislim da smo već dovoljno spomenuli da se možemo prepoznati da kako tu. Pasivnost prema problema muslimana. A, pasivnost. Baš ga briga što muslimani se ubijaju, što pogledaš se u Mijanmaru dešava čovječe. To je čitava jedna nacija, to je Burma, nekadašnja Burma. Ja kad sam bio student na Lazaru, kad sam otišao, kraj 88. Koliko sam imao? Jesi bi imao nekad ne računat, znaš. 24 godine, kad sam otišao studiram na Lazaru. Iz Beogradskog aerodroma, Surčin. Što vozom u Beogradu, razgledam aerodrom, tamo da uzeli vize, pasiću bili u ambasadi Ekipatskoj i onda u Kajera. Tam sam upoznao tada čovjek koji imao problema iz Burme. Tada je u problemi ti već četvrt stoljeća. Cijela nacija jedna. Dakle, protjerali ovi tamo budisti koji glume da su mirotvorci, da su ama, nešto ono, ne se znašo. A sad su budisti oni što nosi one svijeće tamo i ono, kleće ono. Rekli, ne smijem se dat posao. Ne smiju se vratiti kući, ne smiju raditi, ne smiju se dostaviti hrana, ništa. Treba je uništiti preko 300.000 ljudi. Žena, djeci, muškarci. Cijela nacija je, narod. Zapravo preko pola miliona to su, preko pola miliona je. Ovi ovam ne budu primjer siromašta, ne znam, Bangladeš, oni ne daju tamo se vratiti. I sad bam da ti uliječu, možete zamisliti. A vidjeli ste u tom Mijanmaru kad je ona žena jedna, kad je kako se zove ona što dobila Nobelovu nagradu za mir, ne znam joj ime to. Aman, što je u kućnom pritvoru bira koliko se o njoj to priča, što je ovo. Znači kako tim ljudima sad u Mijanmaru? Kako onima u Siriji? Kako se udario neki dan, ščepio se, znaš. Ma ja. To meni žena dobro kaže, malo trebaš malo manje, kaže da klikaš, a malo više da subhanaš. Ja dala ne ali ja nekima kolegama tamo kada Pahavsija kaže, ako iko sam hana to stil, uu, rekao društvo je malo, rekao, treba još više, znaš. Naupali sam tamo, pošto sam prvo pomislio, pobojio se, nisam slomio prst, nisam slomio. To je bio udar, ja sam dva sata morao ovako, govorit, alu, ahaj, znaš, jer to boli strašno, znaš, nisam slomio, ali bol težno, ja sam naupali ti muslimani, dragi Allah, kad padne tamo. Znate što je najteža stvar u Siriji sada? Katarani. Padne granata, projektil, znam koliko se vi sjećate toga, to je padalo i ovdje kod nas, znaš. A ja, vi ste mali bili tada, je puno padalo. Na Sarajevo palo preko 2 miliona projektila i granata. A patrijarh Pavle, onaj što je umro, onaj što je otišao sad na ovaj svijet, je apsolutna pravda, on je rekao, kaže, Srbi su samo malo granatirali Sarajevo, samo malo, znaš. Dobre, kod nas nima. Evo pitajte Esu Krcića iz Njujorka, on ima tamo tu snimku za sve, što uređuje na portal Bošnjaci.net. Kad padne granata, i sad rani čovjek, ili ženi ili dijete, najgore je otići u bolnicu, zatraži pomoć ljekarstva. Tada bukvalno režu tamo, Bešarov režim, čovjek ufati ranjenu, reže ga komad po komad. A, to ste vi kažemo strani, to da se. A mi naumpalo to, dragi Allah, kako je ti ljudima, znaš. Sjetim se ja njih ovako, inače znam koliko su pogani ti režimi, svi bili gotovo tamo. Dakle, pasivnost prema problema muslimana. Makar se sjeti se toga, makar vam priča, makar znaš, kad jedeš nekad sjeti se, Bože, kako ono mi tamo, tvoji koji nema, znaš. Ti mu skraća. Ja mogu jesti, pa imam nešto jesti, možda nije sve što je tijelo uvijek ili tijela, ali ima, alhamdulillah. Ima oni koji nemaju, imaju skraćeno, jel? Dobro. I tako dalje, evo simptoma ima bukatar, znaš. Sve su to simptomi, dakle, simptomi slaboga imana. Ova je, dakle, nastavljeno prodavanje. Kako liječiti? Ja sam malo otegao s ovim, pa izvinjavam se. Uzrocima slabog imana mi smo već ovdje spomenuli, kroz ove simptome, jel tako? Dakle, simptome tu su često simptom, dakle, uzrok i posljedica, odnosno manifestacija, je li tako? Dakle, ova opaka bolest, ona ima svoje uzroke. Evo, na primjer, odsustvo iz sredine u kojoj vlada imanska atmosfera duže vrijeme, to jest nepostojanje društva sa lijepim uzorom. Dalje,
neproučavanje šarijetskih nauka, odnosno nečitanje knjiga koje govore o čovjeku ko je on doista. Imamo puno knjiga koje naučavaju da je čovjek, ja predajem antropologiju, godinama se bavim, vidim na simpoziji. Bio sam prošle godine sa jednim profesorom u Malom Lošinju tamo, to je gore Krk, znate otok, gdje je otok Krk? Otok. Ja, nemojte slučajno kažete ostrvo, otok. Kad kažete ostrvo, tamo ne razumiju šta je ostrvo. Otok. Otok Krk, ovaj, Hrvati čuvaju svoj god, nije otok, nije ostrvo, otok. Otok Krk, pa onda voziš se trajektom jedno 40 minuta, bila velika bura, pa sam svi morao vratiti, nisam se mogli iskrcati čovjek, nisam bilo otvoriti. Otopilo bi nas, tolika bura bila, jer to je bio kraj maja. Pa onda dođeš na otok Cres, pa se voziš 70 km. 70 km tamo nisam, ja vjerovo, toliko imate tamo. Neki hrtovi, grebeni, to je interesantno su malo. Tamo duboko uđeš u, to je granica, morska granica Hrvatske i Italije. E tamo je taj Mali Lošinj. Hrvatsko filozofsko društvo pravilo je simpozij 3 dana. Tamo bio etika. Bioetička pitanja, pitanje eutanazije, znate, transplantacije organa, abortusa. E, ja sam imao referat na temu bioetička problematika u fetvama ili bioetička pitanja u fetvama Šeha Jusufa al-Karadavija. I sad došli su profesori najveći filozofije, sociologije, iz Hrvatske, iz Srbije, iz Mađarske, iz Austrije, iz Njemačke. Profesor Kiril Temkov, onaj Makedonac, što je napisao lijepo, ima puno knjiga, Etika za mlade, plavo lijepa knjiga. Plavo lijepa knjiga, ja preporučujem, ovaj, stvarno pravi onaj Kitabija, ali Kitabija, znaš, ovaj. On je kršćan, hrišćan, tako, ovaj. Ja to poštijem. Da bi bilo moguće da ljudi budu i kršćani, i hrišćani, muslimani, jevrijedi, ali tako, ovaj. I sada razgovaraju ti ljudi, govore. To je bilo na, znači, oni kažu hrvatski, dok mi sada bosanski razumije, bosanci, tako da su nešto razumijemo, hrvatski naš. Na hrvatskom, njemačkom i engleskom naš. Eto, engleski možemo pratiti, njemački i poslama. I odmah ima simultanost. Dobro kažete, odmah se prevodi na druga dva jezika. 3 dana. Najveći umovi filozofi. Znači, šta je njima čovjek? Šta je za njih čovjek? Knjige pišu o tome. Čovjek je, kaže, larva. Larva čovječ. Ej, i onda to obrazlaže, tako pa larva. Larva, malo upačno, pa malo veća larva. Pa ono hurina našu, pa onda crpne larva i opet larva. I da stvore da čovjek postoji da ga crvi pojedu. Da, da, čovjek postoji da ga crvi pojedu. I o tome knjige pišu. I sad znam sve što čita tamo. E, ne čitanje literature koja govori čovjeku ko je on zapravo, ko je on i šta je. Da je biće koje ima i dušu, i ima tijelo i dušu. Tako, to ovaj uzrokuje ove slabosti ima. Dobro, onda boravak u sredini koja je ogrezla u grijehu. Zaokupljenost dunjalukom, pribavljanje metka i tako dalje. Nada u drug život. Pretjerivanje, ovo meni smo govorili, ovo je bio kao simptom, isto manifestacija. Pretjerivanje u jelu i spavanju, beskorisnim sjelima i praznoj priči. Čak se pretjeruje u jelu i spavanju, i šuplje priče, i šuplja sjela, ha? E, onda šta će imati posljedicu? Imat ćemo posljedicu. Slabiva, slabiva. Kako liječiti slabiva? Molim za pažnju. Evo ovako neki vidjet što nekoliko mi dana. Draga omladina, prije svega, ili vrlo, dakle, sredstvo za liječenje slabog imana. Mnogo važno, pa možda i najvažnije, jer je on nama na dobat ruke, jeste Kur'an. Treba se latiti Kur'ana. Treba Kur'an učiti. Razmišljati o njegovim sadržajima. A ne tamo na rafu ga stavi gore visoko. Daj, kaže, nemoj dolu nisko da bude, nemoj da je gore. Pa visoko stavi, trebaju mrdeline, znaš da se doći. Ne može se doći, trebaju jest. Znaš, do njega. Jer to se i ne uzima, znaš. I levhe, znaš, stavi, napišu fina levhe, znaš ovo, mi mora otvori da uči. Kur'an je Allahov govor. On direktno dušu grije, srce. To je govor stvoritelja. Koji se stvorio iz ničega. Sve radi nas stvorio. Sve što postoji, postoji radi nas. Na ovom svijetu. Radi nas je stvorio. I njemu idemo.
Njega vidim, Allah vidim. Kad ne bi bilo onoga svijeta, koji je vječan i apsolutna pravda, život na ovom svijetu ne bi imao smisla. Koja ti korist da uživaš, znaš, i tamo radiš ove nevaljalštine razne, kad šumri, to bit će ostaviti to sve. Ne znam kako bogatstvo ostavit ćeš sve to. Gubi se smisla, je li tako? Dakle, razmišljanje o Kur'anu i njegovim sadržajima. Kur'an posjeduje u sebi takve sadržaje koji su fascinantni. U njemu može najveći filozof naći što je zemlja. A može najobični seljak, onaj čovjek koji težan, koji je častan posao. U islamu je svaki posao častan, sve dok je dozvoljen. Znači, mjesto ulice je častan posao. Hrata nije da častan posao. Bit porti je častan posao. Ali nije postao častan posao, nije častan posao krasti, ubijati, prostituisati se, biti striptizeta, biti fotomodel, tamo znaš ili vrtirepuša. To su vrtirepuše, znaš koji kolega, jedan nas koriste, taj termin dole, znaš koja pokazuje svoje, to je nečasno, po islamu, i po hršćanstvu. Znači, time se stvara nerijed, rastupi se porodice. Kako se čuvati brak i porodicu kad te na svakom koraku vrti svako tobe, ja ne uzubim. Dobro, razmišljanje o Kur'anu i njegovim sadržajima. A Kur'ana imamo na svakom koraku. Evo, efendijove, imate mašallah dohvat ruke na svakom koraku, jel tako? Da upitate, da priupitate. Imate i na internetu puno toga, samo na internetu treba biti jako pažljiv. Jer na internetu ima puno smeća. Ili smetlja, što kažem. Jedno veliko smetlište tamo može biti, možda se odlaže. Znaš, fine stvari korisno, može i otrov. Može i otrov, onda taj otrov zna biti nekada ovako za stavljen u jednu formu. Ma ja. Dobro. Dalje, ono što pomaže, da su se pokazalo kao vrlo efektivno sredstvo u liječenju slabog imana, jeste izgradnja svijesti o Allahovom azametu. Azamet Allah. Allahova veličina. Slušao sam jednom Amra Halida, kako govori, kaže, ušao je da klanjam. I samo smo Allahu Ekber, onaj pored mene počeo plakat. Nije Fendijević, onaj pored mene. Plače mi krca, znaš. Ja sad u sebi pomislio, rekao, vela havle, Amr Halid, znači to je onaj daija, poznati što, on kad je držao predavanja, ono kad je bio, znaš, u jeku, prije 5-6 godina, to je 100 miliona ljudi u svijetu gledalo, izravno, prvom, najmanje 100 miliona ljudi. Njegov ves sat je bio među 500 najposjećenijih zemaljskoj kugli. Znači, čovjek koji mašao. Ali ovo je interesantno, djedljivo, kaže, zaplaka, znaš. Meni dođe, kaže, aj da je Efendija učio nešto pa da rasplakalo, ovaj plaće odmah, šta mu je? Bez gleda nešto glumio, vidim, plaće ovaj grco, ne moš. Vala ću, kaže, pitat kad preda se vam. Kad se predali se vam, brate, što si? Znači, ja mogu shvatiti da plaće neko kad je, znaš, tamo se učilo, pa u džennetu, u džehennemu, pa ome, pa onome. Zašto si ti tako se? Kaže, pa vidi prijatelju, ja sam rekao, znaš, sam stupio u namaz, Allahu Ekber. Šta znači Allahu Ekber? Allah je najveći. A onda sam se sjetio da nisam baš iskren. Ne bi neki moji čeifovi ili neki harami koje ja činim da su oni veći od Allaha. Kaže, žao, plaći, znaš. Pa je onda Amhal kaže, ja sam počeo da plaćim tada, znaš. Onda sam rekao, dakle, ovo mogu srca koja su svjesna, ali ova izgradnja svijesti u Allahu, njegovom azametu. To će vam pomoći ovako gledanje, recimo Harun Jahija, imate li filmova njegovi Bukadar, one knjige njegove, imate toga na internetu, to je sad na svim svjetskim jezicima. Na svim jezicima svijeta, znači su svjetski, na svim jezicima svijeta, imate to prevedeno, imate u našem jeziku masu tih klipova, filmova, jel tako? Tamo ono planete, nekad smo donosili, pokazivali. Evo, nije ne odmah da ponovim jer ovdje posljedana ima puno novih, ovo se zove, ovako jedan kolega koji prevede didaktiku, nam je kazao da je dobro to. Ima li neko od vas
Evo ovako, hajde budu ove djevojke, jel, kod tebe radi, imam tu kalkulator, djevojko. Možeš to upaliti. Jel radi? E, molim vas, sjedite ovako. Ja ustaću, ja ovako se bolje vidimo. Čujemo se, tako, čujemo se. Molim, zapaži još malo. Mi se divimo, pošto je ovdje omladina sve. Kada auto ide, ono, znaš, ili motor kad ide 150, 160, auto ide 200. Mada, znaš, čuvaj se, ulema je kazala, kad ono, puno prekoračuješ brzinu, pa se šta desi tebi, ili nekoga udariš, to je kao ubistvo, kao ubistvo. Ako se tebi nešto desi, samo ubistvo. Allah sam čuo. Znaš, hajde malo što toleriši, 10, 20, toleriši, ono, znaš, ograničenje 80, da prihodiš 160. Ali sad omladna voli brzinu, znaš. I mi se divimo motoru koji ide 180 na sat, 200 na sat, ili automobilu. E, planeta Zemlja na kojoj mi živimo. Kur'an piše, وَكُلُّمْ فِي فَلَكِنِ يَسْبَحُونَ. Sve što je u feleku, sve što je u svemiru, kreće se. Kreće se. Ništa ne stoji. I mi se krećemo. Naše ćelije se kreću, stalno domiru jedne, one se rađaju na domiru, tako, ima se sistem tu, kako je to uravnotežen. Dok čovjek zdrav, to funkcioniše, kad se tamo fasuje neku bolest, opaku, onda, onda sad ću onda te, znaš, ne može, i tu se rešavaju, tako, te teške poremećaje. E, sve se kreće. Problem jeste kad čovjek pomisli da se ne kreće, kad zaboravi da se kreće, da i on prolazi, na? A sve se kreće. Zemlja se kreće, Zemlja se kreće oko svoje ose. Znači ovako se okreće, sve je osje, tako, i kreće se oko sunca. E. Zna li neko koliko se Zemlja kreće oko sunca? 365 dana, 3 sati, 48 minuta, 46 minuta. Da, polako, polako da. Mi imamo, jel tako, malo ću ovaj slušati se, možeš. Mi imamo ovako, lakše je meni zbog, aj bolje se čujem. Imamo zemaljske brzine i kosmičke brzine. Mi na Zemlji mjerimo zemaljskim brzinama, je li tako? 100 na sat, 200 na sat. Avion kad polijeće, zna se koja brzina, zna se kad sliječe, zna se koliko je gore, to tako, razvije. Koja brzina? Na sat. 850 na sat kad se digne, kad sliječe, ovaj 250 ili 270 kada uzliječe, prilike, tako, to su neke kalkulacije. Ali, kad su u pitanju nebeska tijela, onda su to kosmičke brzine. Tamo nije na sat, nego u sekundi. U sekundi. E, nauka kaže da se Zemlja kreće oko Sunca prosječnom brzinom od 29,7 km u sekundi. To je kod zaokruživanja 30 km u sekundi. Planeta Zemlja. Pazi, ona za godinu dana treba preći ogroman put. Znaš, mi treba obići oko Sunca. A Sunce je veće, 1.300.000 puta od Zemlje. To je blizu 1.000.000 km. Mi treba preći. Blizu 1.000.000 km. E, kako ćemo izračunati? Koliko je to? 30 km u sekundi. Koliko na sat se kreće Zemlja? Koliko? Ko će mi reći? Hajde. Puta 3 razi 6. Šta puta? 30 puta 3600. Zašto 3600? Tako je, brate. Pa ovo su maja, treba samo podsjetiti se. Mi imamo u jednom satu 60 minuta, u svakoj minuti 60 sekundi. 60 puta 60 3600. Jedan sat ima 3600 sekundi. U jednoj sekundi je 30 km, 30 metara. Da nam izračunaj sada koliko je to. 3600 puta 30. Samo malo pažnje. 108. Ne čujemo. 108.000. 108.000. A, tako. Planeta Zemlja na kojoj mi stanujemo, i mora, i okean, i brda, i planine, i sve, i životinje, i biljke, kreće se oko Sunca brzinom od 108.000 km na sat. Dragi Allah. Dragi Allah. Koliko smo mi nezahvalni tebi. Pa mi se divimo ono kad nešto ide auto proizveli, ne znam, znaš.
nešto, 180 ili 220 ili znaš. Na sat. O 108.000 km. Na sat. Nema sudara. Nema kašnjenja. A i sunce, ono se kreće. Ako je zemlja 30 km u sekundi, sunce je 285 km u centru galaksije koji se zove Vega. To je preko 1.000.000 km na sat. Što misliš kolika je moć onoga koji je to, takav sistem uspostavio? To je Allahu azamet. To je Allah. Zalikumullah. To je Allah. Znaš, njegov program je tačan. Ali to je makro tamo, ali imao mikro. Šta kod nas se dešava? Znaš, u našem organizmu. Dakle, o tome treba razmišljati prema omladinu. O Allahovom azametu, o Allahovoj veličini. Što budeš više o tome razmišljala, bit će ti lakše da ovu opaku bolest prebrodiš. Da izađeš iz njenoga zagrljale iz ove bolesti, jer ako se nastavi, vi znate, iman se povećava i smanjuje. To je vjerovanje ali sunnata val džemata. Ali može da se ugasi skroz da Allah sačuva. Ne daj Bože otići bez imana, ne daj Bože. Dobro. Dalje, ono što pomaže, još se pokazalo kao vrlo efektivno sredstvo, za liječenje slabog imana, koji je toliko raširen danas, jeste da se čovjek trudi da stalno prisustvuje na mjestima gdje se spominje Allah, a posebno džamije, namaz u džamatu, znaš? Ti ima posebnu draž, namaz u džamatu, ili tako? Kao i ovi dersovi, kad imaju dersovi, da se govori o Allahu, da se podsjeća, da se, tako. U nas obično ima kad se kaže spominje Allah, misle tekijeta, znaš. Tekijeta, imaju tamo pravila, ulema je kazala, šerijatska pravila, šta može, šta ne može, znaš. Tamo da se spominje Allah, i onako nismo mi protiv toga da se spominje Allah, ali imaju pravila neka, znaš, ona padanja u transove, bušenja tamo, ne znam, znaš, probijanja, to rade Hindusi isto, i oni neku ekstazu belaju tamo. Sa onim svojim jogama i džogama. Dobro, dalje, činjenje dobrih djela i zalaganje na tom putu. Draga omladino, ljeto sam bio u prilici, ovdje u Šeher Sarajevo, prisustvovati jednom činu, hoću sa vama to da podijelim. I čujete za ovaj izmet, Turci što rade braća, izmet je tako, neki možda imaju doticaj bliže, neki su čuli, Fethullah Gülen, ovaj autor, Ja sam za ovog čovjeka čuo, nije Fethullah Gülen, nego učenik, on je porijeklom Bošnjak iz Banja Luki. Doktor Aras Konhođić. On je doktorirao atomsku fiziku, doktor atomske fizike. Predavao na 3 univerziteta u Americi. Vodio projekte koje je finansirala vlada Sjedinjenih Američkih Država, patente svoje. Patente čovječe, područja fizike i ovih disciplina koje opslužuju. Koji su vrijedni po 10 miliona dolara projekta. Znaš? On je to sve ostavio da bi se posvijetio ovome izmetu. Ja sam njega par dana prije ovoga skupa, ovoga iftara, upoznao vrlo interesantan, ovako, vrlo obrazovan čovjek. I on meni poslali poziv, kaže, Hafize, bit će iftar u hotelu Europa. I nešto se skuplja tamo, ajde, dobro, rekao, nije su donatorsko veće, hoće, rekao, ja ti nisam, ja rekao, neka mecena, ja rekao, mogu ja daj ima, rekao, doći ću ja tamo. Dobro, doći ti, kaže, imam nešto za tebe, mi nešto, što. I ja došao tamo, u hotelu Europa, vlasnik hotela Europa, gore, znate, hotel Europa, u sred Sarajeva, gore, što je, Maja, gore, kod Vestana, gore, stavno, starom gradu. Oslobođeno je sve. 400 zvanica. Došli Bošnje, Bošnjakinje, to su sve poslovni ljudi tamo, znaš, Iftari tamo. Kad počeo program na njih, znaš. Pravi se, kaže, studentski, braćo, studentski dom, prošle godine smo počeli, tako, evo, urađeno je toliko, pokazuju. To je bilo u julu. Ovo što vam pričam, je bilo u julu. U julu, mjesec, kraj mjeseca jula. Urađeno je do sad to urađeno, ali ovo od bosanskih para, nije od arapske, nije od turskih.
što oni prave koleđe i fakultete u svijetu, to nije naš mal, nije naš, to je došlo sa strane, ljudi grade i, znaš, ovo hoće naše ljude da aktivira. Mi smo, kaže, uložili, ne znam, dozvole ovo, ono, izgradili, sagradili, već utrošeno je 1.600.000 maraka. Treba nam, kaže, još negdje oko 1.500.000 maraka. 300.000 su, kaže, dali neki biznismeni u namještaj. No, stolovi, stolice, prozor, futak, 300.000 maraka, znaš. E, kaže, braćo moja i sestre, mi večeras treba da skupimo 1.200.000 maraka. Pa, kaj se čovjek, znaš, nastave prajat, ono, ljudi sada, gledamo se, nismo ranije izvukli, znaš šta će ovaj sada, ovome, ali ništa, mi to možemo, kaže. Kad poče čovjek da priča, znaš, tamo, hajmo, kaže, otvorite tamo, ima ono ne abije sve što ono služuju, imaju oni despaj, znaš, imaju linkovi koji prate, koji ovako, znaš, pripremljeno ovako, terologija ovako. Imaju tri, kaže, ko će na ovaj prvi, kaže, 20.000 maraka da bude prvi vakif. Ajmo, kaže, ima niko. Ja sam već dao, kaže, evo zna, ima aplikacije koji su ranije dali. Ostat ću dati opet, kaže, ali da mu da ja budem prvi. Kad javim se neki tamo ovako mlađi čovjek, vidi se da je babo ima neku firmu ili ovaj. Evo, kaže, 25.000. I za njega odmah sa drugi javi, nije sekunda prošla, kaže, 30.000. Javi se treći, nakon par sekundi, 35.000. Četvrti, 40.000. Skupi se, nije minuta prošla, 100.000. Subhanallah, šta znači čist nijeti i natjecanje u dobu. E onda on čini dobu tamo. E, sad ćemo kaži dobu za ove koji su dali, daš, pa on ima tamo dobu, na bosanskom on dobu čini. Pa da Allah im blagoslovi, pa da im dane, pa da sačuva taksirata, kad ti moji bošte čuše tamo, čudoše da je, znaš, da će Allah sačuvat od belaja, da će otploniti, znaš, ovaj, taksirate. A kad vidim, javljaju se tamo, ovaj, i dalje, skupi se još za par minuta 100.000, 200, 300, pola miliona, nije prošlo par minuta. Kupi se. Ajmo, kaže, vraću, ajmo, naš. Ajko ne može, kaže, 20.000, nek se po dvojica udruži. Kad jedan kaže, možemo li ja i ti se udružimo, kaže. Ja 10 ide, može, kaže. Nisam, kaže, toliko mislila, mislio manje na to, kad tako ti još može, kaže, ajde. Subhanallah, stvori se atmosfera, skupi se još 400, 935.000. I ne onda nekako stane tu. A on sve malo čini dole. Hajmo, kaže, braćo, sada treba nam jedan dobrovoljac da namiri ovo na milion. To treba da radne 65.000, da zaopruši za milion. A on već oznojio, znači, to je ljeto, znaš, on kipti, onaj kaput mogao bi stijeti, nije košao, znaš, kad se čovjek došao u bijelu kravatu, znaš. Profesor. Znate, god je bio profesor ovaj Hadžić, kad se rekao su fakulteta, i on je veliki vakif da ga Allah nagradi. I drugi profesor su mi. Ljudi su se natjecali. Ono, kad suze teku, nije što im je žao, već to, što im je žao što nema još da damo, jer, znaš. E, imamo mi, kaže, ovdje jednoga hafiza koji će učiti dovu milionsku. Sad ja skontam šta je on mene zvao, ima nešto za mene, znaš. Ja čekam sad ovom, dok se spusti dole da bude, spustilo se postoje na 2000, na 1000, na 500, na kogod, i djeca kaže, aj djeco, po 50, ajde idi, znaš, tamo da budu, ima piše ime, tamo je puto će biti vakfi. Djeca vede tamo iz nekih, ne znam, kaže, mama, ja ću daj ti, da mene, ja ću ti neke kasice dat, znaš. Bilo čujem ako mu čića on ide, dječaka nekog, to je bilo djevojčica. Došla na iftar i on. Vidim ja zbog čega on mene, ovaj, ja mislim, on se šali, znaš, kaže, nije, kaže, stvarno, kada je on poslao da tamo dođe, ona, kaže, ja se prijem, sad ću ti ovam. Viš, kaže, ovaj, Aras, Abi, kaže, on je, ne može ništa da govori, kaže, malo ti da govoriš, ovaj. I ja sam stvarno, došao kad ja bi se tada jedan, pošto to je bila najveća donacija, 65.000 nam Allah nagradi ga, da je zaokruži se milion. E, ko već je skupljeno 1.200.000, ja sam učio milionsku dovu. Ne, kao kad je bivao, da su ljudi očekivali sada da ova bude velika, a on je inače doveo ovako podužio. Ali Allah je otvorio da, ja ne znam sve kako sam tu znao izgovoriti šta je to sve ovaj. Tako da činjenje dobrih dijela i zalaganje na tom putu. Allah Dželešanu kaže innal hasanati yudhibna sayyiat. Doista dobra djela brišu loša djela. Ako si šta uradio loše i ne valja se uradi dobro, Allah će tu. Allah je milostiv, Allah te nije stvorio da pogriješiš i da u džehennem zaglaviš. Nego da se pokaje, da pogriješ se pokaje, se vratiš, ne, tako. Dobro, ono što posebno pomaže za liječenje slabog imana.
jeste ovo što ću vam sad reći. Strah od smrti u grijehu. Ne daj Bože. Ne daj Bože da insan umrije čineći grijehnike. Čovjek će na sudnjem danu biti proživljen ono što je radio zadnjem u ovom svijetu. Zato ono tamo, znaš, žele uvijek da izgovori šahadet, ašhadu an la ilaha illallah, wa ašhadu anna Muhammeden Rasulullah. Da bude šahadet zadnji. E sa činjenje harama, slab iman uvodi u harame, ustrajavanje u harame. Šta da umriješ u tome, ne daj Bože, to umrije. Imaju tamo snimci na internetu, ja sam gledao pa plakao tamo. Usnimljeno, tamo snimljeno, kako su ljudi umrli od nekim harami. Šta Allah sad ću? Eserullah enafi. Treba čovjek ima tu, ne znaš kada će Azrael doći. Ne znaš kada će tamo damar pesta da puca. Evo ljudi umiru mlade, treba biti stari, ste ti bolestan. To treba izgrađivati svijest, da možeš umrijeti činjeći grijeh, ne daj Bože. Dobro. Općenito gledano, evo s ovim zaključujem, da često prisjećanje na smrt i umiranje, to odvraća od grijeha i omekšava tvrdo srce. Zato je dobro s vremena na vrijeme posjećivati ga suhane. Ja sam sinoć rekao u džami, a evo sad ponavljam, da bi ovi naši što su dobili vlast, u općinama načelnici, do zamjenici, u općinskim vijećima, za njih bi bilo stvarno, se ne šalim, jako dobro, kad bi organizovalo im se makar jedan put sedmično, a bilo bi bilo bi poželjno i više puta u Rasulhane da odu. On ne misle, mnogi od njih ne misle mrijet. Misle mrijet. Da će se ukočiti, da će požutiti, pa tamo, znaš, ruke, ne zna se. Ne misle, da misli vaš. To prisjećanje smrti onog čovjeka, čovjeka utječe na njega, znaš, čuvaj se, pazi. Ima jedan efendija je tamo uveo u Njemačkoj, svidlo mi se, znaš, on je uveo tamo, nema da kupa on prema, on dođe i hajmo, ako neće, moraš, znaš ovaj. Pa neki nisu htjeli, kaže, sad ćemo kada uvesti oni koji neće, kaže da njima bude, da moraju da plate puno. Oni koji neće da moraju velike, a ne ide, ne ide efendija, nego ide za centra, znaš. Kad tamo treba ih, znaš, 300, 400, 500 lira više platiti, da viš tako dolaze, onda hoći. Onda hoći, kad je po džepu, znaš. Dobro. Također, posmatranje Allahovih znakova, ajeta, u prirodi. A sve Allahov znak. Sve Allahov znak. Trava koja raste, lišće koje vidite ovo, drvo, drveće, sunce, galaksije. Allahovi znakova i razmišljanje o njima i takako pomaže čovjeku. Tada čovjek vidi koliko je on ovisan u Allah. Koliko je ovisan u Allah. Jel' tako? Potom razmišljanje o ništavnosti ovoga svijeta. Poštivanje Allahovi svetinja. Šta znači ovo poštivanje Allahovi svetinja? Dakle, šta su svetinje? Ono što je Allah naredio, stroga naredba, ili stroga zabrana. To su meharim, hurumatillah. To su granice. Znači imaju granice. Allahov šarijat, ili ono što je dozvolio, je jako široko, prostran, ali imaju granice. Nemoj granice prelaziti, znaš, nemoj prelaziti granice. Pa uradi što, nemoj skrnaviti, nemoj skrnaviti. Nemoj skrnaviti, nemoj javno, znaš, Allah Dželešanu ne voli takvi. Allah Dželešanu ne voli takvi. Poštivanje Allahovi svetinja pomaže, dakle, inša Allah, da se prebrodi kriza imana. I zadnje što ću večeras spomenuti ovdje jeste obračun sa samim sobom. Obračun. Treba da ću uzeti papir i olovku, vidjeti tamo. Farzu. Kakav sam, fudan je farzu. Naša vjera je jasna. Nema tu, ona nije vjera šifre. Kao što postoje neke vjere. Postoje, ja to poštim, tako uče je. Ali se ti ne slažem. Naša vjera nije šifra, da ima tamo neke, ne znam, točno zna, farz. Dakle, farz, ono što približava Allahu je farz, farz. Jel' tako? I čuvanje od harama. Hajde vidim sad farzove, izvršavamo farz, točno farzove. Pa onda oni harami, koji su ovaj poroci, koji su toliko rašireni danas. Dakle, da se tu malo ovako obračunavamo. Ima tamo, možete naći one priručnike, skale, jel' tako, ovaj, obračunavanje sa samim sobom. Jer kad se ruke spuste, niza se, draga omladina, kad duša napusti tijelo, gotovo je. Šta si uradio, uradio. Ko je jamio, jamio.
A ja imam onaj poznati primjer iz života Allahovog poslanika kad je naišao pored kabura. To sam navodio, ali volim ga podsjetiti, mene ovako počatljiv je, jako počatljiv. Naišao poslanik u Medini, kabur iskopan, svježa umka. Kaže, ko je ovdje zakopan? Stao poslanik i zagledao se tamo. Kaže, Allahov poslanik, jedan musliman. Mi ga obasulili, planjali dženazu, dženaza je farzi kifajet. Sad se ne treba ljutiti, na dženazu nije stigu. Sad dženaza je farzi kifajet. Znači, dobro, jedna grupa vjernika spada sa ostalim. Onda poslanik ponovo se zagleda u taj kabur. I osjetili smo kao što mu dolazi objava. Sad se poslaniku saopćava, šta se dešava tamo sa onim kabur sahibijom. U svijetu kojim on otišao. I onda je poslanik rekao, ovaj čovjek što je tamo zakopan. On bi sada dao sva bogatstva svijeta, sve vrijednosti, sve što je vrijedno. I kule, i palače, i zlatnjake, i kule, ne znam šta. Samo da ima priliku da klanja dva rekjata namaz. Izgleda, nije farzove izvršavao. Jer za farz će Allah pitati. Ovi sunneti na file, to ako uradiš imaš nagradu, dok ne uradiš nemaš kazni. Osim ako neko namjerno skrnavio, pa nikad neće klanja sunnetu namjerno, to je drugo. To je nepoštivanje Allahu i svijetu. Sunnet je svijetni. Ali za farz će Allah pitati. Farz je stroga odredba. U nas to poremetilo, znate, farz, nisu svjesni. Pa eto, draga omladino, koristite vrijeme, Vrijeme leti velikom brzinom. Evo, početak je nove školske godine. Oni koji se trude, inša Allah, i postići će svoje ciljeve. Naravno, mi živimo u svijetu gdje se relativizira i gdje pogrešne stvari mogu da se vrednuju nekada, ali istina pobjeđuje. Allah je istina i mi smo nastali, dakle, Allah Dželešanu koji je istina se stvorio i obznanio nam istinu i njemu ćemo se svi vratiti i on će nas pitati za tu istinu, šta smo za nju uradili, šta smo uradili sa našim životima. Molim Allah Dželešanu nam pomogne da ovu bolest prebrodimo, da ovo večeras smo govorili bude kao jedna ovako, eto, jedna multivitaminska ovako, znaš, tableta, inša Allah, onaj preparat koji će nam pomoći, inša Allah, dala. Hvala vam što vašto ovakvome broju, a ja sam ovdje donio večeras, ne znam, ima li šta pitati. Nema potrebe da se pita, ja volim da ne bude me niko ništa ne pita, ja volim. Ako ima pitanje kako, i moji su odgovori kratki, pošto već smo odurili, znaš. Ali vi ćete mene halauti jer ja kao profesor kad vidim da se pažljivo sluša, onda se mene otvori i dobijem apetit da govorim, znaš. Kad se pažljivo, a vi ste tako pažljivi, mašallah. Pa ako nema šta da se pita, ja vas pitam nešto, pa da podijelim koju imam ovako dvije. Ovo Efendija godine bude ovo najnoviji broj horizonata, gore u mjesečinu gore, da može ovako nekako pogledati, ima lijepi stvari, plavo ovdje. Imam dvije knjige koje su mi ljetos izašle, one su ranije izlazile, ali po drugačijim, recimo ova je bila ranije knjiga drugačiji naslov. Hifz učenje Kur'ana na pamet. Sad se ova knjiga zove, malo ona dorađena, Kako postati hafiz Kur'ana. Kako postati hafiz Kur'ana. Ja ovdje zagovaram da se Kur'an uči, evo rekli smo da je Kur'an najbolji lijek inša Allah za dušu i da se prebrodi ova slabost imana. Koje smo mi izloženi u ovom aheri zamanu, posljednjem vremenu na ovom svijetu. Ja ovdje zagovaram da se Kur'an uči, ne mora biti hafiz Kur'ana, u nas je, znate, ono uvriježeno ili rašireno, ko nauči cijeli Kur'an na pamet, to je hafiz ili hafiza. To je pogrešno. Onaj ko zna 30 džuz, recimo jedan džuz, nije hafiz jednog džuza. Onaj ko zna 5 džuzeva, hafiz 5 džuzeva. Onaj ko zna suru El Bekare, hafiz suru El Bekare. Ko zna suru Ali Imran, hafiz suru Ali Imran. Pa evo, ovu knjigu može od mene dobiti onaj ko kaže da će naučiti suru Bekare na pamet. Rok je godina dana. Ja ga neću provjeravati. Može doći da ga preslušam ja ili evo Enis Efendija ili neko defendo prislušava. Ili bilo koji hafiz preslušava. Samo da kaže da će dobiti, da nauči suru El Bekare. Tamo ako zna dijelove, nije problem. Kako se zoveš ti? Ahmed Adović.
Ede tamo kaži kako se zoveš ovima. Amir Abdagić. Amir Abdagić. Evo Amire, ova knjiga ovdje, ovaj, kako postati hafizu, Amir Abdagić, hafizu. Dobro. Hajde ovako, pošto je sura En-Nur, plaho lijepa, poslanik, odnosno Hazreti Omer je to preporučivao ženama, da uče suru En-Nur i suru El-Ahzab, ali neće obati, suru En-Nur, sura En-Nur. Evo djevojka koja kaže da će učiti suru En-Nur, ona je pet puta kraća od sure El-Bekare, dobit će ovu. Hoćeš ti? Kako se zoveš? Filan. Kako? Filan Alma. Filan Alma. Gdje Alma okrenica tamo kaže kako se zoveš? Filan Alma. Filan Alma je kazala ću ti da učiti suru En-Nur, inšallah. Svijetno, da se prostije. Dobro. E, imam sada drugu knjigu, a ovo je treće izdanje. Za godinu dana, interesantno, ova knjiga je 300 štampa. Ja nisam mogao vjerovati. Prvo izdanje Malik efendija štampa, on to štampa 5.000, 7.000, on kada štampa malo. On tamo napiše ovo, znaš, on, ja znam Malik efendija štampa u pazaru. Ovaj. Pa je drugo izdanje izašlo, sad je ovo dobra knjiga ovdje, Sarajevo radila. Šta moramo znati o grijesima? Šta moramo znati o grijesima? Hoćemo li ovo zadužiti? Da pitam nešto. Hajde ti nešto pitam. Biće puno lako. Neki kraće sure. Kako se zoveš? Je li neko pročito od vas ovu knjigu ranije? Nije. Nije niko. Da znate, ono u biblioteci gore ima, u biblioteci gore ima, ovaj, već ostavljeno isto ovaj jedan primjerak. A evo ovako jedna knjiga da nek bude ovaj, recimo... Ko će me reći ovako, da, ali prvo dignite ruku, staraš ovaj. Dignite ruku. Ovaj, mislim, ne reći, ono svi nagledaj, gdje da mogu ja vidjeti ko je se javio, znate. Ko je se javio. A dobro, neko ćemo lahko pitati, da sad ne uključujem. Nisam mislio ovako, pa imao sam neke možda ranije, ali su mi izbjegle, nekad izbjegle. Evo ovako, nek mi kaže, hajde rećemo dan, ali kaže mjesec i godinu u kojoj je sultan Mehmed Fatih ušao u Konstantinopolis. Samo tišina, nemojte nam, evo kolega se javio. To je godina. Koji mjesec? Kolega kaže u maju, tačno je. Koji dan u maju? Ej, ovo vam Turci plaho. Da znate, oni vam to voljeli. Ovaj, u maju je tačno, to je bio 29. maj 1453. godine. A vidite ovo, nešto stavamo ovo, daćemo ovoj dvojici kolega, pošto to oni su ovaj tako, ovaj,
Samo ovo, molim vas, zapažnju sam malo. Evo, pola minuta. 1453. Sultan Mehmed Fatih. Vidite. On ima veze sa nama. Sultan Mehmed Fatih je nama donio svjetlo islama na ove prostore. Bilo radi nekih trgovaca preko Španije, Južne Italije, koji su dolazili, dole su bili neki Arapi džami u slijevu Neretve prije njega, ali to su bili sporadični mali. Od Sultan Mehmed Fatih, kad je došao da uspostavi red ovdje, jer je veliki nered bio tada ovdje, on je najavljen u poslaničkoj misiji Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Muhammed alaihi sallam je umro, u kojoj godini je umro poslanik sallallahu alaihi wa sallam? 632. je li tako? 632. Zamislite sada koliko ima od 632. do 1453. 8 vjekova, čovječe. Poslanik je najavio tog sultana i pohvalio ga. I rekao da je on divan vladar i da je divna njegova vojska. Ta isti vladar je, draga omladina, 10 godina nakon oslobađanja Konstantinopolisa od zuluma, od nepravde, od terora, od onoga što su tamo radili ti nepravedni vladari, ali tako. To nije bilo osvajanje, to je bilo oslobađanje. Jer su druge vjere svjetonazor bili potpuno zaštićeni u okrilju islama. Taj čovjek je tačno 10 godina kasnije u maju ovdje došao na prostore Bosne i Hercegovine. Vidite, 28. maja 1463. godine, tačno 10 godina, u mjestu Milodraž, kod Kiseljaka, data je Franjevcima ona poznata adnama. Njim se garantuju sva vjerska prava. Gdje su ono zaklinjeni. Ste čitali tamo tekst? Imate na internet, znači tekst adname. Ako se naježiš, čitam, ako stiš za te zmarci, ono, znaš. Zaklinjem se Allahom uzvišenim. Ja sultan Mehmed, nepobjedivi. Sa 124.000 Božih vjerovjesnika. Ne znam, sa sabljom koja pravdu Božiju uspostavlja na zemlju. Znaš ono, onaj ko dadne u njih, u njihove crkve, u njihove manastire, imat će posla sa mnom. Ja ću, imat će posla sa mnom. Sa mojom državom, mojom silom koju imam. To čuvaju Franjevci kao najveći tamo, to je, znate, sponat ovaj, imate ovome samostalno u Fojnici. Pa eto, to je čovjek jedan koji je blagoslovljen i važan. Kako se zoveš ti? Mohamed. Prezime? Žutić. Žutić Mohamed. Evo Mohamed, izvoli ovu knjigu. Pročitaj, inšallah. Ti kolega, kako se zoveš? Hozić Islam. Kako? Hozić Islam. Hozić Islam? Ismet. Ismet. A, evo Ismete, hodi ti uzmi ovo ovamo. Izvoli, ne dam ja ulijevu, naš ko primi ulijevu. Hvala vam našoj pažnji, doista sam zadivljen sa vašim praćenjem, sločno vam kažem, vidite, ali što vam kažem, vidite kako vi slušate. Pa nešto će, ja bi mogo vama dozorije naš, nećemo buljimo. Evo nešto će pitati, budimo. Puno ja nešto sam zašitan u pitanju takvalu kovaračkom jeziku, od kod nas pojedini prevodite kao pogobojaznost, a pojedini svijest. Mada pregamer sa Lavrej Saran kada je vidovan ukazao da je takvaluk ovdje negdje. Pa me interesuje kako se to u arapskom striktno prevodi terminološki. To, dakle, evo ukratko, dakle, takva je nastalo od glagola vakije. Ili glagola vaka, jaki i vikajetun, što znači štit. Vikajetun je zaštita, štit. Štit. Mi se nosili bilo koji štit. Tako. Ono što štiti čovjeka od nečega. U to korijen je nastalo takva. Tako da ono se može prevoditi kao bogobojaznost. To je fin prijevod. Može se prevoditi kao svijest o Allahu. Ona porađa bogobojaznost. Istinska svijest o Allahu. Ali ovo treba oprezno biti. Ima ljudi kad im se kaže čini neke harame, kaže aj pusti to tamo. Bogobojaznost je ovdje, znaš. Važno je ovo ovdje. Ma da je to ovdje valjalo bi šta ruke radi. I šta oči gledaju, šta jezik govori. Da ovo valja ovdje ispravno, ne bi se haram činili. Znaš, kod to zloupotrebljavaju. Dakle, može se jedan i drugi, zavisno, ne treba oko toga plaho razvlačiti neke polemike. Neki ne vole taj prijevod, pošto znaju kršćani da prigovaraju, kaže, viš u islamu, kaže, Bog straha od Boga, znaš, a u kršćanstvu je ljubav, otac, sin, kao ljubav, kao pokušavaju to, znaš,
mada to ne stoji, jel? Jer ovaj Bog je vječan i nije nikome sličan, nije rodio i rođen, nije, dakle, to je temelj monoteizma, te vrhina. Da. Gdje se može nabaviti? Što nisi javila, sad si mogla nabaviti. Ono, nisam se Ima ovaj, tu ja ne znam, prodaju tu glumci, ima dobra knjiga isto i ko je bio izdavač ovaj još gore, čini se dobra knjiga i... Ko je izdavač ovo sad, ovo te ugovorim? A ne, a Federsson, ovo nije ovo dobra knjiga. Ovo je Vakuf. Ovo malo, znaš gdje možeš ovo naći par primjeraka, u dvodište ne bude džamije. Ovo su muslimani, vodi se Fendija Švicarska, znaš. Jedan tamo Bošnja, ovo je njegov Vakuf. On je štampo 2000 primjeraka. Tako da ovo ide, u osnovi se ne prodaje. Samo su gore tražili ovako jednu, ne znam, jedan paket, dva ovaj, da imaju, pošto ima omladne koja hoće. To je jeftin, to je 4 maraka, tako nije ovaj. Maja. Dobro, draga omladino, hajte više idite na te, hajde. Da se Allah pomogne, selam alaikum.